Za prvih šest mjeseci ove godine strani državljani napravili su više od 600.000 maraka neplaćenih kazni u Bosni i Hercegovini. Šta je razlog nenaplativosti i kako je riješiti? Dok evropske zemlje uspješno naplaćuju kazne od stranih državljana koji su napravili prekršaj u saobraćaju, Bosna i Hercegovina i na tom polju kasni. Potvrđuje to i podatak da su strani državljani dužni preko 600.000 konvertibilnih maraka za neplaćene kazne. Nepostojanje efikasnog sistema naplate ne spriječava i da nastave nesavjesno upravljati vozilima. Strani državljani znaju da mogu nekažnjeno praviti prekršaje, odnosno da ta kazna će, da li će doći ili će zastariti, da sljedeći put kada budu kontrolisani na području Bosne i Hercegovine, da neće da kažem platiti tu kaznu, onda sasvim sigurno da će biti motivisani da više i čine i prekršaje. I građani smatraju da je nemogućnost naplate kazni podsticaj za prekršaje, a da značajnu ulogu igra i cestovna infrastruktura. Oni ne poštuju brzinu, to je se naučilo brzim putem, autoputem i ta vama. Kod nas je Bog hvala rupa na rupi. I na brzom putu i na autoputu. Njima zakon ne vredi sa zapada kao što ovdje kod nas. Znate kako, dobra auta i malo novca u džepu. I onda malo bijesne, malo ovo, malo ono. Pošto ja živim na selu, tako se i kod mene na selu ponašaju. A pogotovo po gradu, mogu zamisliti kako je ovdje katastrofa. Ovo mišlja, on s navih da voze i ovdje koji tam. Znaš, tamo su burni puta, on s navih na burni puta i on misli da i ovdje tako. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske uvelo je elektronski način naplate. Vjeruju da će ova praksa smanjiti broj neplaćenih kazni. To je i obaveza kada je riječ o svim građanima po zakonu o prekršajima koji nemaju prebivalište i boravište u Republici Srpskoj. Išlo se i korak dalje da se to omogućilo i građanima koji imaju prebivalište i boravište u Republici Srpskoj. Ja ću samo reći da zbog ovakve jedne mogućnosti, a mislim da u okruženju samo par država još ima ovaj sistem, da nemaju sve države, zbog nedostatka ovog sistema samo u nekom ranijem periodu, mislim da skoro oko 40.000 prekršaja ima već nenaplaćenih od naših građana koji nemaju, to su uglavnom ljudi koji rade u vani, gastarbajteri, nemaju prebivalište i boravište ovdje. Elektronski način naplate neće riješiti sve probleme, jer zbog nepovezanosti MUP-ova i granične policije, oni koji naprave prekršaj nesmetano mogu napustiti Bosnu i Hercegovinu. Grad Banja Luka ima efikasan način naplate za strane državljane koji se nepropisno parkiraju. Kad se radi o stranim državljanima, znači vrši se postavljanje onih kanđi, znači gdje se jednostavno vozilo sa stranim registarskim oznakama koje ne plati parking zaključa, te otključa nakon što vozač, odnosno korisnik to vozila, plati određenu kaznu. To je 100% efikasno, imamo možda jedan ili dva slučaja godišnje gdje neko nasilno skida, međutim u tom slučaju mi obavještavamo Ministarstvo unutrašnjih poslova, s obzirom da se svako vozilo sa kanđom fotografiše i to je onda već krivično djelo i to je drugi postupak. Kazna treba imati odvraćajuće i preventivno dejstvo, ali problem nastaje kada nema načina za naplatu. Ako ne dođe do povezivanja policijskih i carinskih struktura, iznos neplaćenih kazni će rasti.